Pre početka samog videa, odnosno glavne teme klipa, želeo bih da vam predstavim kako knjigu, tako i grupu na društvenoj mreži Facebook gospodina Zorana Vukosaljevića. Gospodin Zoran Vukosaljević je zajedno sa još 3 autora učestvovao u pisanju knjige Nebeski štit sa zemlje, samohodni raketni sistem 2K12 QBM. Ovu knjigu sam i sam imao prilike da pročitam i više sam nego zadovoljan. U knjizi se pored najdetaljnijih opisivanja sposobnosti i karakteristika raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane 2K12 QBM, mogu pročitati iskustva i priče iz 1999. godine tokom NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Pored toga tu su i događaji iz Bosne, kao i istorija same upotrebe ovog sistema u svetu. Knjigu možete pronaći i naručiti na sajtu Vojna knjižara. Cijena jedne knjige je 1500 dinara. Što se tiče same Facebook grupe, ona je napravljena kao mesto za informisanje i debatu. Ova grupa je aktivna i u njoj pišu istinski poznavaoci tematike raketnih i artiljerijsko-raketnih sistema PVO. Link grupe će biti u opisu videa, a sada da pređemo na glavnu tematiku klipa. 9K-33 OSA je sovjetski raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane kratkog dometa namenjen da štiti trupe kopnene vojske od različitih vazdušnih pretnji. Ovaj raketni sistem PVO, odnosno protivvazduhoplovne odbrane, razvijan je krajem 60. i početkom 70. godina. Razvijan je za potrebe sovjetske armije, odnosno njenih kopnenih snaga, kojima je bio potreban novi raketni sistem PVO koji bi ih branio. Prva verzija ovog sistema bila je 9K-33 OSA. Ova verzija imala je 4 rakete koje nisu imale svoje lansirne kontejnere, a i same rakete su bile znatno lošije od varijanti koje su nadolazile. Druga verzija je bila 9K-33M2 OSA. Ova verzija je dobila novi, odnosno bolje samohodno lansirno oruđe pod oznakom 9A-33VM2. Ovo samohodno lansirno oruđe na sebi je imalo unapređeni SUV, odnosno sistem za upravljanje vatrom, koji je uz razne elektronska poboljšanja doneo i dodatne 2 rakete, to je ukupno 6 raketa. Iz razlike od prošle varijante, sve rakete su se nalazile u zasebnim lansirnim kontejnerima. Pored ovoga, rakete na novijoj verziji su također bile nove, odnosno imale su povećanu sposobnost manevrisanja i izdržljivosti sa 5 na čak 8G. Kasnije dolazi treća verzija pod imenom 9K-33M3 OSA. Ova verzija je bila primarno dizajnirana da uništava, odnosno dejstvuje na protivtenkovske helikoptere, odnosno borbene helikoptere. Što se tiče sastava baterije ovog sistema, sastav je najčešće bio sljedeći. Jedna komandna stanica PU-12 ili 9S-738-3, 4 samohodno lansirna oruđa i 2 vozila za transport i pretovar raketa 9T-21VM. U slučaju da se više baterija umrežava, međusobno koristi se osmatračko-akvizicijski radar P-40, odnosno 1 RL-128D, poznati kao mečka, koji značajno poboljšava situacijnu svijest baterije i sliku, odnosno informacije koje dobija šalje prvu komandnoj stanici PU-12, a ona posle toga šalje informacije u direktnu komandu raketne baterije sistema OSA. Sad, u eksportnim, odnosno izvoznim varijantama najčešće se koriste radari kao što su P-19, to jest P-15, P-15M ili P-12. Konkretno, 9A-33VM2 na sebi posjeduje radar za akviziciju ciljeva, monokonični radar za praćenje ciljeva i raketa u uskom snopu, monokonični radar za praćenje raketa srednjim snopom po kanalima 1 ili 2, radar sa kočnim skeniranjem za zahvat raketa po kanalima 1 ili 2, kao i televizijski, odnosno optički vizir za praćenje ciljeva. Ovaj radarski kompleks na samohodnom lansirnom oruđu 9A-33VM2 se može okretati 330 stepeni po azimutu, skoro pa 360. Treba napomenuti da je ovo jedan od najsloženijih mehaničkih usmeravanih antenskih sistema praćenja ciljeva ikad konstruisanih u Sovjetskom savezu. Domet akvizicijskog radara na samohodnom lansirnom oruđu iznosi 45 km, a domet nišanskog radara iznosi 28 km. Minimalna visina gađanja, ciljeva iznosi 25 metara pri brzinama do 300 metara u sekundi, a za ciljeve koji lete većom brzinom može gađati i na visinama od 100 metara. Treba napomenuti da je ovaj sistem jednokanalan po cilju i dvokanalan po raketi. To znači da može istovremeno da gađa jedan cilj sa 2 rakete. 9K-33M2 OSA koristi rakete zemlja-vazduh kratkog dometa 9M-33M2. 9M-33M2 teži oko 126 kg, dugačka je 3,16 metara, posjeduje maksimalni domet
do 10.300 metara po daljini i 5.000 metara po visini. Ova raketa posjeduje i 9D-15 dvorežimski motor koji ide na kratko kompozitno gorivo. Težina pogonske grupe iznosi 77,5 kg. Vreme rada motora zavisi od spoljne temperature, pa tako varira od 13 do 19 sekundi. Maksimalna brzina raketa iznosi 1020 metara u sekundi, odnosno 3 maha. Raketa posjeduje i blizinski upaljač. Raketa 9M33M2 posjeduje i autopilot pod oznakom 9B390M. Posjeduje bojevu glavu 9N16, koja u sebi ima veliki broj malih fragmenata namenjenih da pri eksploziji pogode cilj i po mogućstvu izazovu raspadanje istog, odnosno raspad aviona, bespilotne letelice ili šta su već gađali. Sistem rada radara na SLO, odnosno samohranom lansenom oruđu 9A33VM2 je sljedeći. Akvizicijski radar sistema radi u takozvanom C frekventnom opsegu. Pretražuje vazdušni prostor kroz 3 zone osmatranja po visini i na taj način određuje visinu cilja. Rotirajući monokonični radar, odnosno nišanski radar, radi u takozvanom Q frekventnom opsegu. Prilikom zahvata i praćenja cilja koriste se 3 različita snopa koji se koriste za preciznije određivanje podataka o cilju. Kada se dođe do trenutka lansiranja rakete na cilj, dolazi do sljedećeg postupka. Raketni sistem PVO 9K33M2 OSA može da gađa istovremeno jedan cilj sa po 2 rakete u intervalu od 4 sekunde, odnosno može lansirati prvu raketu na cilj, a po isteku 4 sekunde i drugu raketu na isti taj cilj. Nakon lansiranja raketa, one se mogu navoditi na cilj putem sljedećih metoda. Prva metoda je takozvana metoda sa 3 tačke. Ova metoda podrazumeva u početnoj fazi leta da cilj bude zahvaćen SSSC radarom, praćenja cilja i raketom, potom SPK radar šalje upit na raketu radi zahvata rakete i SVR radar prima odgovor od rakete, potom zahvata raketu i predaje istu SLR radaru na dalje praćenje. U kasnijoj fazi leta rakete SSSC radar prati let rakete i cilja, dok SLR radar prati raketu na osnovu primljenog odgovora rakete na antenu SVR radara. Onda SPK radar šalje upite na raketu i komande upravljanja po uglovima K1 i K2. U suštini, da vam ne bi ovo objašnjavao jer je jako teško ovako nešto razumjeti, pogotovo za vas slušalce, postavit ću vam jednu sliku gdje je to sasvim korektno objašnjeno. Ovaj raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane solidno je rasprostranjen u svetu. Koriste ga mnoge armije, počevši od ruske, indijske, alžirske, grčke, pa sve do rumunske, bugarske, sirijske itd. No ovdje dolazimo do jedne priče. Malo ljudi zna da je Srbija, odnosno Savezna Republika Jugoslavija, a pre nje SFRJ, to je Jugoslovenska narodna armija, posjedovala ovaj sistem. Bila je u pitanju mornarička verzija ovog raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane. Mornarička verzija sistema 9K33 OSA zvala se 4K33 OSA-M. Ovaj sistem je bio 70% sačinjen od istih komponenata kao i njegova kopnena verzija. Najveća razlika bila je to što je sistem bio jednokralan po cilju i po raketi, što znači da može istovremeno da gađa jedan cilj sa po jednom raketom. Sistem je posjedovao umjesto 6 samo 2 rakete i to van bilo kakvih lansernih kontejnera. Koristio je rakete tipa 9M33M. Sistem za postavljanje novih raketa na lansir po lansiranju je bio automatski. Ovaj sistem je bio implementiran na 4 rakete, odnosno na 4 raketne fregate vojske Jugoslavije. Ovaj raketni sistem PVO nije bio u upotrebi tokom NATO agresije na SRJ, jer su rakete bile van resursa, a sistem za upravljanje vatrom je bio neispravan, usled neodržavanja i nemogućnosti da se ovi sistemi adekvatno remontuju. U suštini glavni problem su bile rakete kojima je istekao resurs, dok je sistem za upravljanje vatrom, odnosno SU, bilo moguće nekako srediti. Treba napomenuti da je veliki broj raketa ostao u skladištu Žirovnica kod Splita pri raspadu Savezne Republike, odnosno Savezne Federativne Republike Jugoslavije. Navodno je Rusija ponudila remont ovih raketa još 1996. godine, ali je cena bila previsoka, odnosno odnos cene i dobijenog nikako nije bio povoljan za nas. Što se tiče samog koncepta artiljerijske, onda artiljerijsko-raketne i raketne zaštite kopnene vojske, tu smo mogli da vidimo kako kroz sadašnje i relativno skore sukobe, da je ona jako bitna i da se bez nje ne može.
Na kraju krajeva i sami smo to iskusili još 99. godine kada nismo bili u stanju da se slobodno i rasterećeno krećemo i vršimo zadatke na prostoru kako Kosova i Metohije, tako i Crne Gore i centralne Srbije, zbog konstantnog prisustva NATO avijacije na nebu. Posjedovanjem adekvatne protivvazduhoplovne odbrane i kopnene vojske, naši borbeni efektivi i dejstva bi definitivno bili uspešniji u svakom pogledu. Sada smo bili u mogućnosti da vidimo jedan ovakav sistem PVO u dejstvu i u jednom pravom sukobu. Jermenski sistemi protivvazduhoplovne odbrane 9K-33M3 OSA AKM su dejstvovali na azerske helikoptere Mi-8. Tim dejstvima su i oborili te helikoptere, međutim kasnije su Azeri uzvratili udarac naletima velikog broja bespilotnih letelica TB2, koje su neutralisale 3 jermenske ose. Pretpostavlja se da su tokom nastavka sukoba neutralisano još veći broj osa, odnosno negdje između 8 i 12. Jermenija posjeduje i 9K-331 MKM, Tor M2KM, koji je jedan od najnovijih verzija raketnog sistema PVO iz porodice Tor. Ovaj sistem PVO je veoma efikasan i pouzdan. Na raznim vežbama vojeva gađanja pokazuje veliku preciznost i efikasnost u gađanjima malih i niskoletećih ciljeva, iako nije isti tip sistema kao 96K6 Pancir S, Tor je pokazao nešto veću efikasnost od tog sistema. Naravno, nemaju samo Jermeni Tor. Ovaj raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane posluju i Azeri, samo u drugoj verziji. Azeri imaju 9K-332 ME Tor M2E, koji je također jedna od najnovijih i boljih verzija ovog sistema. Srbija za sada nema neki posebno interesantan i efikasan sistem protivvazduhoplovne odbrane kopnene vojske. Za te potrebe kod nas se koriste raketni sistemi kao što su 9K-31 Strela 1M, 9K-35 Strela 10M, L-17 Bofors i plan je da se Pasars uvede u naoružanje, a on bi obavljao ovaj posao. Inače, 2K-12 Kub M je također raketni sistem PVO kopnene vojske, ali je iz toga izmešten. Moguće ga je vratiti u jedinice kopnene vojske, ali o tom potom vidjet ćemo. Lično smatram da bi nabavkom, recimo S-350T, uspjeli da obezbedimo PVO teritorije, a modernizacijom kubova bismo obezbedili na neko vreme i PVO kopnene vojske, ili zamena kubova recimo bukovima ili torovima. Naravno, sve to iziskuje mnogo novca, koji je samo jedan od prepreka pri nabavci ovakvih sistema. U suštini to bi bilo to. Nadam se da vam se video svideo i kao i uvijek hvala na gledanju.